I na području Medžlisa islamske zajednice Gračanica od Sabaha u svim džamijama dosta klanjača uz poštivanje svih propisanih mjera zaštite od koronavirusa. Svi radosni što ispostiše još jedan Ramazan i što tako pročišćenih duša i ojačanih tijela dočekuju Bajram. U džamijama imami su u bajramskim vazovima pozivali da se pomaže onima kojima je pomoć potrebna, da se čuva ljubav i zajedništvo u džematu, u svom mjestu, u svojoj državi, među svim ljudima svijeta. Pred nama su borbe, ne jedna, nego više njih. Među njima je ona najvažnija borba sa vlastitim slabostima, kazao je Smajo Efendija Mustafić, prenoseći bajramsku hudbu Reisul Uleme Husein Efendije Kavazovića. Euzubillahi minešajtani rađim, bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Zahvaljujem se uzvišenom Allahu Đelešanuhu, neka je salavat i selam na poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Evo, mi smo danas planjali Bajram namaz i na takav način obilježili završetak Ramazana, mjeseca Ramazana, tog časnog mjeseca za kojeg je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem posebno isticao njegove vrijednosti. Allah Đelešanu je rekao da je to mjesec u kome je objavljen Kur'an uputa za sve nas i knjiga koja jasno razlikuje istinu od neistine. Ono na što bi posebno skrenuo pažnju jeste i to da Kur'an puno govori o značaju jedinstva, zajedništva, sloge među muslimanima, tolerancije prema drugima i o tome moramo da vodimo računa. Reisul Ulema Husein Efendija Kavazović u svojoj hudbi je isto tako govorio o potrebi i značaju našeg zajedništva, našeg jedinstva, jer je to jedina nada naša u budućnosti na ovim prostorima. To je ono na što trebamo da ukazujemo posebno pažnju i evo i ja ovom prilikom ukazujem pažnju na taj moment, na tu vrijednost koja treba da krasi zajednicu muslimana. Nadam se da ćemo umjeti, da ćemo znati, da prevaziđemo sve ove poteškoće u kojima se nalazimo, a neka nam to evo na neki način bude posticaj i ovaj Ramazan i svi oni ibadeti ramazanski kroz koje smo prošli, kao i ovo bajramsko druženje koje sada imamo. I ovom prilikom želim svim vjernicima i Medžlisa islamske zajednice Gračanica i šire da čestitam evo, ove mubarek bajramske dane sa onom običajenom našom čestitkom Bajram Šerif Mubarek Kolsun, želeći im naravno da provedu ove blagdane, ove mubarek bajramske dane u lijepom raspoloženju, u dobrom zdravlju, okupljeni međusobno u zajedništvu, okrenuti jedni prema drugima, spremni da jedne druge pomažemo i da na takav način pokazujemo onu osnovnu crtu muslimana, jel, kakav treba da bude. Još jednom molim uzvišenog Allaha Dželešanu da nam da svako dobro i da nas uputi na pravi put. Običaj je u Gračanici svako u svom džematu Bajram namaz da klanja, pa onda nakratko na čaršiju. Prošeta se čaršijom, popije kahva, pa put svojih domova, da se u njih prvo bajramska radost unese. Prvi dan Bajrama rezervisan je za bajramske trpeze i posjete roditeljima, rodbini i porodičnom bajramovanju.